Dobar večer, poštovani gledaoci. Ja sam Adna Ganibegović, gledate Vjesnik Face televizije, a ovo su vijesti dana. Radomir Šušnjar osuđen na 20 godina zatvora zbog žive lomače u Višegradu. Insko jedno, Dodik drugo. Vlada RS-a ponovo poslala izvještaje Vijeću sigurnosti UN-a. OHR poručuje vladi manjeg BH entiteta. RS ne može tumačiti mandat visokog predstavnika. Koga Mogherini najviše ljubi i voli, Vučić zna. ANP ne smije biti uslov za formiranje vlasti, a vlasti nema bez SNSD-a, izjavio optimistični Dragan Čović. Smrt prije smrti. Migranti u Velikoj Kladuši nemaju osnovnih uslova za život. Država koja ne brine ni o bolesnima ni o zdravima, pacijenti u Federaciji Bosne i Hercegovine se isključili sa dijalize. Sud Bosne i Hercegovine u prvostepenom postupku osudio je Radomira Šušnjara na 20 godina zatvora za zločine počinjene sredinom juna 1992. godine u Višegradu. Šušnjar zvani Lalco je osuđen za napad, nečovječno postupanje i pljačkanje imovine bošnjačkih stanovnika Višegrada. Osuđen je i za jedan od najkrutnijih i najužasnijih zločina počinjen tokom rata u Bosni i Hercegovini, kada je zajedno sa saučesnicima napravio živu lomaču u Pionirskoj ulici. Tada je 57 civila satjerano i natrpano u kuću Mehe Aljića. Kuću su zaključali, a onda su zločinci, žene, djecu i starce žive zapalili, pucali su po njima i bacili bombu u kuću. Ishodom suđenja odbrana nije zadovoljna, ali nisu ni žrtve. Najavljujemo žalbu. Vidjeli ste iz obrazloženja presude da je sud na osnovu indicija zapravo utvrdio povezanost djelovanja sa ratom, što ova odbrana smatra vrlo neobičnim, tako da očekujem pismeni otpravak pa da vidim konkretno na što je sud mislio. Tužiteljstvo Bosne i Hercegovine uložilo je velike napore u procesiranju ovog predmeta. Sjetit ćete se naših aktivnosti prije nekoliko godina pokrenutih sa ciljem izručenja ovog optuženog iz Republike Francuske. Kada dobijemo pisani otpravak presude, odlučit ćemo o ulaganju žalbe na prvostupanjsku presudu u pogledu visine kazne. Čuli ste izreku presude. 26 je osoba koje je sud utvrdio da su nastradale u Pionirskoj. Mislim da je tako pola, manje od pola pročitano iz razloga što srodnici nisu donijeli na vrijeme izvodi iz matične knjige umrli što i nisu proglasili umrli, a kod neki je spaljena cijela bez razlike kakva je presuda. Mi je poštovati moramo, ali se nadam da će Lalco ovo vrijeme do apelacionog vijeća gdje još zakonski može razmisliti i kazati bar gdje su kosti njegovih prvih komšija da i porodice dostojanstveno zakopaju. To bilo ljudski, to bi bilo na jedan način i izvinjenje svojim komšijama. U ovoj lomači sam izgubio 9 iz kuće i oni najbliži srodnika. Pravda nikad ne može biti zadovoljena za onoga ko je povrijeđen, ko je izgubio sve. Presuda ko presuda, mi nikad nismo naravno. Ali bar da se pronađu gdje su ti posmrtni ostaci, ako je išta ostalo. Pravda. Ja još uvijek vjerujem ovoj zgradi za mojih leđa, tužilaštvu i sudu Bosne i Hercegovine. Ko je žrtva u Bosni i Hercegovini danas? Ko je žrtva zbog ustavnog uređenja Bosne i Hercegovine i ima li je uopće? Vlada manjeg BH entiteta odgovorno tvrdi da su oni žrtva nezakonitog djelovanja visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini. Stoga su ponovo pisali Vijeću sigurnosti UN-a pred kojim će Insko 5. novembra podnositi svoj izvještaj. Insko jedno, a Dodik drugo. Zbog poteza vlade RS-a, ali i najavljene sjednice Narodne skupštine RS-a na kojoj će se raspravljati o bonskim oblastima, OHR brutalno odgovara. RS nema pravo tumačiti mandat visokog predstavnika. Vlada RS-a uputila je 22. izvještaj Vijeću sigurnosti UN-a za period maj 2018. oktobar 2019. i u njemu izražava viđenja o stanju u Bosni i Hercegovini. RS je uvjerena da je Dejtonska formula put ka uspjehu. Nažalost,
Određeni elementi u međunarodnoj zajednici ne shvataju značaj i ne poštuju dejtonska načela za buduću stabilnost i uspjeh Bosne i Hercegovine i nastavljaju da podrivaju dejtonsko uređenje, što dovodi do nepotrebnih političkih trvenja i zastoja. Uz to, dejtonski sporazum izložen je napadima najveće bošnjačke stranke u Bosni i Hercegovini, SDA. Nasuprot tome, RS bezrezervno prihvata dejtonski sporazum i samo traži da se Ustav Bosne i Hercegovine sprovodi onako kako piše. RS naglašava svoju posvećenost radu ka konačnom članstvu Bosne i Hercegovine u Evropskoj uniji, ali smatra da je glavni kočioničar visoki predstavnik. Sa žaljenjem se konstatuje da napredak Bosne i Hercegovine ka članstvu u Evropsku uniju ometaju prisustvo visokog predstavnika koji je prisvojio diktatorska ovlašćenja, kao i blokada sprovođenja rezultata izbora održanih 2018. godine koju sprovodi SDA. RS izražava uvjerenje da će, nakon što ove prepreke budu uklonjene, uz poštovanje Dejtonskog okvira, Bosna i Hercegovina moći da ispuni kriterijume za članstvo u Evropsku uniju. Također, RS poziva građane i članove međunarodne zajednice, kojima je stalo do budućnosti Bosne i Hercegovine, da osude ekstremističku deklaraciju koju je SDA usvojila 14. septembra tekuće godine i koja poziva na rušenje Dejtonskog sporazuma. Nakon izvještaja vlade RS-a Vijeću sigurnosti UN-a te Dodikove najave da će na posebnoj sjednici Narodne skupštine RS-a biti predloženo da se odbace bonska ovlaštenja visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini kao nezakonita, oglasio se i Ured visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini. RS-u ne pripada pravo da se jednostrano povlači iz reformi koje su provedene u okviru aneksa 4 Ustav Bosne i Hercegovine, niti joj pripada pravo da ona tumači aneks 10 Sporazum o civilnoj provedbi mirovnog ugovora, to jest mandat visokog predstavnika. Stranke, uključujući one u RS-u, imale su dovoljno prilika da pokažu da se mogu dogovoriti o reformama, uključujući i reforme koje su potrebne da Bosna i Hercegovina izađe iz međunarodne supervizije na putu priključenja Evropskoj uniji. Pored toga, reforme su podržali Upravni odbor Vijeća za implementaciju mira, Vijeće sigurnosti UN-a i šira međunarodna zajednica, a ogromna većina je ratificirana u entitetskim i državnom parlamentu. Visoki predstavnik će se 5. novembra obratiti Vijeću sigurnosti UN-a gdje će predstaviti svoj izvještaj o cjelokupnoj situaciji u vezi s provedbom mira u Bosni i Hercegovini. Putovalo i naše troglavo predsjedništvo. Sinoć su bili na oproštajnoj večeri kod Federike Mogherini i Johannesa Hana. Kao i po običaju, ponovo različiti stavovi i oprečna mišljenja. Dodik neće AMP i NATO, a Džaferović i Komšić neće bez AMP-a i NATO-a. Ipak srdačni susreti u Briselu i puno poljubaca. Vučić zna koga je Mogherini najviše ljubila. Odlazeći čelnici Evropske unije ugostili su lidere Zapadnog Balkana u Briselu. Federica Mogherini je organizovala oproštajnu večeru, a prije večere članovi predsjedništva su održali sastanak sa Johannesom Hanom, odlazećim komesarom za proširenje Evropske unije. Na sastanku se razgovaralo o još uvijek neformiranoj vlasti u našoj zemlji, općem stanju i odnosima u regiji, budućnosti Evropske unije, ali i o migrantskoj krizi. I kao i inače, naše predsjedništvo je ponudilo oprečne stavove. Džaferović i ja smatramo da trebamo težiti i NATO i evropskom putu, a Dodik samo ka Evropskoj uniji. Rekli smo Hanu da je razočaravajući odnos Evropske unije prema Sjevernoj Makedoniji i Albaniji, jer to nije dobar signal ni za nas. Ipak ponovili smo Hanu da Bosna i Hercegovina nema luksus da odustane od evropskog, ali ni NATO puta. Neke druge inicijative koje se javljaju ne mogu zamijeniti Evropsku uniju. Saradnja sa susjedima je potrebna i poželjna i mi smo uvijek tu. Pored predstavnika vlasti iz naše države, tu su bili i regionalni lideri. Aleksandar Vučić, koji se također sastao sa Hanom, ali i Junkerom, kojem je poklonio vinjak, bio je prvi šaljivdžija ovog skupa. Naime, pokušao se našaliti na račun kolege Hašima Tačija. Hašima, Federica najviše vole s tobom za sebe. Tiže se pravi da ne razume srpske. Priča srpski preko... Odlazeća garnitura čelnika Evropske unije je pored ovog obavila na hiljade razgovora sa predsjedništvima svih zemalja Zapadnog Balkana, pa tako i sa našim. I nakon toliko priče ponovno dobijamo oprečne stavove i različite ciljeve. Vidjet ćemo šta će i da li će išta donijeti novi čelnici Evropske unije. A dok ne vidimo promjenu, o ovim razgovorima možemo reći trla baba lan da joj prođe dan.
Pitamo se kako bi Mogherini ljubila Čovića da je kojim slučajem izabran u predsjedništvo Bosne i Hercegovine i da je sinoć on bio na večeri, a ne Željko Komšić. Nećemo nikada saznati. Čović je bivši od oktobra prošle godine, bar što se predsjedništva tiče, a i Mogherini odlazi u zaborav. Pošto nije bio na oproštajnoj večeri, Čović je organizovao kahvu ili kavu, odnosno kafu sa novinarima. Dalo se zaključiti da je Čović optimističan. Njegov optimizam je bez granica, ali su mu i riječi bez pokrića. Djela, Dragane, djela, a ne riječi. Od nas se sad traži isključivo jedna stvar. Uspostaviti vlast da normalno funkcionira izvršna i zakonodavna vlast. To je jedini preduvjet da bi mi također otvorili pregovaračke procese zajedno sa Sjevernom Makedonijom i Albanijom. Ja vjerujem, kažem, da ako mi to uradimo u naredna dva mjeseca, a nema ni jednog razloga da to ne uradimo, jer to je prethodno pitanje išlo u tom pravcu, da onda Bosna i Hercegovina će apsolutno biti u paketu sa ove dvije zemlje. Što se tiče vijeća ministara, po meni ga treba napraviti odmah i strukture parlamentarne većine kao pobjednika proteklih izbora, koja je sjela i dogovorila i raspodjelu resora i puno drugih stvari. Ni u jednom dokumentu nemamo obveze da uvjetujemo bilo čim, pa i godišnjim planom uspostavu vijeću ministara. Ko je od vas znao za MP prije pola godine? Ja bih rekao, neću reći izmišljena kategorija, jer ću nekoga povrijediti, jer smo najjači zagovornici pristupa NATO savezu Bosne i Hercegovine. To nije ni bošnjačka strana, to nije ni srpska strana, vrlo jasno. Srpska strana to vrlo otvorno kaže da ne, bez nekih drugih uvjetovanja, povezalo se to sa, naravno, Srbijom. Bošnjačka strana to malo drugačije radi, ali uvijek nađe načina kako da se nešto ne desi. Ja vam mogu dati bezbroj primjera, bezbroj šta će ko komentirati na ovo moje što sam ja sad kazao, bezbroj primjera u zadnjih 15 godina kako se to radi. Tobože smo za taj put, ali onda ćemo sve učiniti da tog puta nema. Ako jeste za taj put, ajmo napraviti neku pretpostavku, neke stvari progutati, pa da idemo dalje. Hajmo napraviti vijeće ministara i zadužiti to vijeće ministara da to riješi. Ili hajmo vijeće ministara dovesti poziciju da dođe na zastupnički dom ove države kad ga imenuje, pa da raspravimo to pitanje od strane svih zastupnika. Moje pitanje je zašto danas neko uvjetuje nekim posebnim dokumentom uspostavu vijeću ministara. Ne vidim nikakvo mjesto AMP-u u uspostavi vijeća ministara. Mi moramo ići dalje ka NATO savezu. Jasno mi je da moramo imati odluku institucija, što znači moramo imati konsenzus. I dogod predstavnici srpskog naroda institucijama su protiv toga, tog puta nema. Mi se zalažemo da legitimni predstavnici čine vlast, inače čemu izbori? Legitimni predstavnik konstitutivnog naroda, u ovom slučaju to je SNSD, i mi bez takvog pristupa nećemo. Isto se odnosi na bošnjačke stranke, naravno, znači moramo biti tu vjerodostojni. Bez obzira kako to neko planira, znači apsolutno ne postoji mogućnost da se napravi neka nova većina. Ja ću svu pažnju svoju posvetiti tome da Bosna i Hercegovina u petom mjesecu bude zajedno sa Sjevernom Makedonijom i Albanijom oko otvaranja pregovora. Za mene je najvrijednije, čak i nije bitno kad ćemo ući uopće u Evropsku uniju. Bitno je da postanemo dio te institucije kroz otvaranje pojedinih poglavlja. Praviti kategorizaciju unutar Evropske unije, grupacije A, B, C, pa do nekih pet, kako to neko i razmišlja, jer sam gledao te različite prijedloge, ja mislim da će potpuno podijeliti Evropsku uniju. Mi ne bi smjeli prihvatiti bilo kakvu varijaciju da smo, ne znam, u drugom, trećem ili petom nekom prstenu značaja za Evropsku uniju, jer onda se postavlja pitanje što ćete uopće tamo. Sve zemlje jugoistočne Europe koje danas nisu dio Evropske unije moraju postati dio tog projekta u ravnopravnom statusu. HDZ, odnosno Hrvatski narodni sabor, apsolutno ne uvjetuje bilo koga, bilo čim. HDZ ne želi ući u vlast s partnerom koji ne razumije na isti način budućnost Bosne i Hercegovine. I utoliko priča o izbornom zakonu. Onaj ko ne razumije danas da nam je u Bosni i Hercegovini nužno provesti ono što smo u Briselu potpisali prije 10 godina, sve stranke političke ovdje, da jedan narod drugom neće birati predstavnike, treba provesti. Kako provesti, to je sad pitanje vještine. Znači, nema uvjetovanja uopće oko federalne vlade. Apsolutno ne. Ne mora HDZ biti uopće dio vlasti, ako je moguće da ga eliminirate iz političkog ambijenta Bosne i Hercegovine, kako je definiran Ustav. I meni je jasno da nema izbornog zakona bez parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Čak i da napravimo dogovor neki, šta mi vrijedi to? Ovo što nam je došlo iz Strasbura, znači i kad je u pitanju grad Mostar, svakako jer su dogodne lokalni izbori i moraju se održati u Mostaru. To, i da nije bilo ove prosude, to bi bilo tako. Ili moj stav bi bio jednako isti, jednako tako kod Doma naroda i predsjedništva.
HDZ apsolutno nije učesnik bilo kakvih blokada, pogotovo ne na razini Bosne i Hercegovine. Pa zašto je blokirao kad se apsolutno bez nas ne može napraviti vlast na razini Bosne i Hercegovine? Ako vidite strukturu Doma naroda, jasno je da bez HDZ-a se ne može donijeti nijedna odluka. Mi možemo, ako želimo, zajedno s partnerima, jer smo legitimni predstavnici, objednici, HDZ i HNS, zajedno sa SDA i SNSD-om napraviti odmah vlast na razini države. Što se tiče entitetske vlade, jednako tako to može uraditi SDA i HDZ odmah. Neće HDZ ući u vlast, a da ne znamo šta ćemo naredne 4 godine raditi. Velikih riječi smo se naslušali kada je u pitanju migrantska kriza u Bosni i Hercegovini. Od toga da Bosna i Hercegovina i nije u krizi, da se migracije kontrolišu i da ih neće biti većih problema, pa sve do današnje situacije u kojoj smo zaglavili. Zaglavili i mi, ali i oni, migranti. O situaciji u Ukrajini je sve rečeno, ali stanje se iz dana u dan pogoršava, a migranti ni krivi ni dužni ispaštaju. U Velikoj Kladuši trenutno boravi oko 1000 migranata i izbjeglica. Najveći broj, oko 600, je smješteno u prihvatnom centru Miral. Ostatak je na ulici bez ikakve pomoći zdravstvene zaštite, odnosno u privatnom smještaju. Do prije mjesec dana zdravstvenu zaštitu ovim ljudima pružali su volonteri organizacije MSF. Lokalna policija više im ne dozvoljava da u urbanim područjima gdje se najviše okupljaju migranti u svojoj mobilnoj klinici brinu o njima, tvrdi Evresa Okanović, direktorica Velikokladuškog doma zdravlja. Bili su na nekakva 5 mjesta prije mjeseci i po dana i sa ti 5 mjesta su otirani od strane policije i rekli su da oni ne mogu na taj način raditi i da se moraju maknuti sa tih mjesta na kojima su pružili zdravstvenu zaštitu. Znači, tu je kao navodno okupljanje migranata. Migranti su tu okupljeni, oni su okupiti vani, oni su vani bez obzira na to da li su zdravi i da li su bolesni. They don't have access to the people. Ljudi kojima smo na usluzi su ljudi koji su izvan sistema, znači oni koji nisu smješteni u kamp. Kada se ne odazovemo ovim ljudima zajedno sa Ministarstvom zdravstva i doktorima iz Doma zdravlja, to znači da oni uopće nemaju pristup medicinskoj pomoći. Policija ne može niti je zabranila rad bilo kojoj međunarodnoj organizaciji, tvrdi portparol policije Ale Šiljedić i dodaje da je zatraženo da ova organizacija utvrdi jednu lokaciju izvan grada na kojoj će pružati svoje usluge. Većina osnovnih škola, srednjih škola, javnih ustanova, općina, autobusna stanica, sve je to u toj koncentraciji na tom malom prostoru i ne možemo dozvoliti da se na takvim mjestima okupljaju veći broj migranata, pogotovo onih koji imaju neke od zaraznih bolesti koje se spominju, ne ulazeći u tome kakvim se zaraznim bolestima radi, jer dovedemo u opasnost lokalno stanovništvo koje je na dnevnoj bazi u velikoj fluktuaciji na ovom području. A migranti na ovom području imaju razna oboljenja, tvrdi dr. Mustafa Hođić, koji 6 dana u sedmici brine o zdravlju migranata i izbjeglica u kampu Miral. Kaže, skabijes je najrasprostranjeniji sa 900 slučajeva u prvih 6 mjeseci ove godine, pa se s razlogom strahuje od epidemije. Nemoguće ga je liječiti ukoliko za to nema uvjeta, kaže Hođić. Mi još uvijek nemamo tu kartu epidemiološku, šta nam sve prijeti. Ono što definitivno znamo, da imamo puno veći broj oboljenja tipa hepatitisa koji nije bio toliko čest među našom populacijom, dalje imamo tuberkuloze, imamo spolnih bolesti kojima ćemo otkrivati vjerovatno porijeklo godinama i nakon odlaska ovih ljudi sa ovih terena. Znači, to je nešto novo za nas i treba će mnogo, mnogo vremena da vidimo gdje smo i šta smo s tim. Iz Doma zdravlja Velika Kladuša apeliraju na vlasti svih nivoa da ozbiljnije pristupe zdravstvenom aspektu migrantske krize kako bi zaštitili domaće stanovništvo, ali i kako bi migranti i izbjeglice imali kvalitetnu zdravstvenu zaštitu. A kako bi mogli brinuti o, nazovimo ih, tuđinima kada država ne brine ni o svojim vlastitim građanima ili narodima? Zdravi, gladni, bolesni, sve jedno je. Vlast ne sluša vaše potrebe. A kada ne čuju, onda ništa i ne rade da bi iste riješili. Pacijenti iz Federacije Bosne i Hercegovine uz zahtjeve koji od 2017. nisu riješeni su se isključili sa dijalize upravo zbog nebrige. Boli ih bolest, ali i nebriga nadležnih, ali poručuju da žele živjeti. Mi tražimo hitnu tematsku sjednicu vlade i federacije samo sa jednom tačkom dnevnog reda, transplantacija i dijaliza. Kao što znate, transplantacija faktički nemamo nikako, imali smo nešto vrlo malo, 7, i sve je to uradila Tuzla. Što se tiče dijalize, uslovi na dijalizu su jako loši. Kada kažem uslovi, znači da su nam
aparati dotrajali, preko 75% treba zamijeniti, lijekova i sve ostalo što ide uz to, i tražimo faktički da se krenu rad transplantacije u BiH. Ja sam 19 godina na hemodijalizi. Pojedinci se snađu, ako imaju donora, odu vani, a mi ovdje u kliničkom centru Sarajevo, nažalost, nemamo nikakve mogućnosti ni šanse za transplantaciju. Mi smo s ovim isključenjem sve ugrozili živote direktno, znači mi možemo 24 sata, ja mogu još par sati možda živjeti, narednih 10 sati, onda već dolazi do teških komplikacija i ja ne znam šta će dalje biti, ali mi ćemo ostati, mi smo odlučili da ostanemo ovdje do, ne idemo odavde, znači sigurno, dok vlada federacije ne reaguje. Kada znate šta želite, lakše ćete i doći do cilja. Zoran Zajev je primjer kako se rješavaju problemi i kako se država može dovesti u red. Iako su dobili odbijenicu od Evropske unije, Zajev odlučno poručuje da Makedoniju ne zanima Eurazijska unija, već isključivo članstvo u Evropskoj uniji. Slijedi zbirni pregled vijesti. Dodik nakon oproštajne večere sa Federico Mogherini i Johannesom Hanom izjavio da nije optimista u pogledu formiranja vlasti u Bosni i Hercegovini i da SNSD i koalicioni partneri gube interes. Mi u RS-u smo pokazali da možemo egzistirati i bez vijeća ministara i da baš i nije tolika tragedija što ga nema, kazao Dodik. Žestoke rasprave na sjednici Narodne skupštine RS-a. Stanić ponovo ministricu financija nazvao glupačom, a potom je Ilija Taminđija pitao zastupnika PDP-a Stanivukovića u sali da li njegovi roditelji znaju da je gej. Nakon ove izjave PDP je zatražio njegovo isključenje sa sjednice. Novalić izjavio da mu nije drago što je njegova vlada izabrala put kontratužbe protiv RS-a zbog nesuglasice u vezi sa raspodjelom prihoda od PDV-a, ali da se nada da će problem biti riješen van sudskim poravnanjem. Zoran Zajev izjavio da Makedoniji ne pada na pamet da se priključi Euroazijskoj uniji, te da je jedina opcija Evropska unija. Erdoğan kazao da Kurdi ne poštuju dogovor, te da Turska zadržava pravo na vršenje nove vojne operacije u pograničnom području. Američki zastupnički dom većinom glasova usvojio rezoluciju koja masovna ubistva Armenaca prije jednog stoljeća priznaje kao genocid. Erdoğan odbacuje rezoluciju i najavljuje oštar odgovor. Sergej Lavrov nakon sastanka sa kolegama iz Irana i Turske u Ženevi izjavio da je zaštita naftnih polja u Siriji samo izgovor da SAD ostane na tom području. Sutra će selektor Robert Prosinečki objaviti novi spisak za posljednje dvije utakmice. Dvije utakmice i dva nova igrača. Kvalifikacije su izgubljene, ali nema razloga da protiv Italije i Lihtenštajna ne pružimo ono najbolje što znamo i da se kvalitetno pripremimo za baraž kroz Ligu nacija. U nastavku sportske minute vjesnika. Zvanična stranica Lige prvaka objavila je pogodak Elvira Bolića iz 1996. godine, kojim je donio pobjedu Fenerbahčeu protiv velikog Manchester Uniteda. Ovaj gol je bio i historijski podsjetnik, obzirom da je to bio prvi poraz Manchestera na Old Traffordu u evropskim takmičenjima. Roger Federer je odustao od nastupa na ATP kupu, što znači da reprezentacija Švicarske neće učestvovati u ovom takmičenju. Kaže da je odluku donio nakon duge rasprave s porodicom, ali da je odluka ispravna ukoliko želi nastaviti igrati duži period na ATP turu. Selektor Zmajeva Robert Prosinečki za posljednja dva susreta u kvalifikacijama za evropsko prvenstvo pozvaće i dva nova igrača, a to su Luka Menalo i Haris Hajradinović, koji igraju odlično u Sloveniji i Turskoj i sigurno su zaslužili ovaj poziv. Roma našeg Edina Džeke igra u gostima protiv Udinezea i tražit će novu pobjedu kako bi uhvatili priključak za vodećim ekipama Serie A. U domaćem taboru se najviše pribojavaju Dijamanta, jer je do sada zabio 4 gola ovom timu, što je i najviše od bilo kojeg igrača Vučice.
to je bilo sve u Vjesniku za večeras. Ostanite i dalje uz program Face televizije, a sav propušteni sadržaj pronađite na web portalu face.ba i našem YouTube kanalu. Hvala na pažnji i doviđenja.